Do kraja dana iznad većeg dela Balkanskog poluostrva i naših područja oblačno vreme u Srbiji, mestimično sa kišom, susnežicom ili snegom. Krajem dana kratkotrajno razvedravanje, u toku noći novo naoblačenje i nove padavine. Temperatura danas do plus 7 stepeni. U ponedeljak i utorak vetrovito sa kišom, susnežicom i snegom. U ponedeljak, a u utorak mestimično slab sneg, više padavina u brdsko-planinskim predelima, od srede malo toplije i bez padavina. Danas umereno do potpuno oblačno s kratkotrajnom kišom, susnežicom ili snegom, osim na severu, gde će prepodne i sredinom dana padati slaba kiša koja će se ponegde lediti na tlu. Popodne, kratkotrajno razvedravanje na severu i zapadu, uveče u ostalim krajevima. Najviša temperatura od minus 1 do 7 stepeni. U toku noći sa severozapada novo naoblačenje sa kišom, a vetar će biti u pojačanju.